Dobar dan, gledate Vijesti u 6, u naslovima dana izdvajamo. Po ocjeni Vasilija Kostića, nerealno očekivati stabilizaciju cijena goriva do kraja godine. Ulica Orinskog bataljona od sutra jednosmjerna. Hercegovska turistička organizacija organizuje manifestaciju Boje i mirisi novskih đardina. U subotu i nedjelju stono-teniski turnir Herceg Novi Open 2022. Sjutra umjereno do potpuno oblačno, mjestimično sa kišom, vjetar slab do umjeren promjenljivog smjera. Politički subjekti koji su bili na vlasti do uvođenja prinudne uprave u Tivtu i Budvi očekivali su da će politička kriza biti prevaziđena 5. juna za kada su zakazani lokalni izbori. Za radio televiziju Herceg Novi, odlaganje izbora koje je na dnevnom redu današnjeg zasjedanja Skupštine Crne Gore komentarisali su predsjednici ovih opština Željko Komnenović i Marko Carević. Izvršna vlast u Tivtu, bez obzira na datum održavanja izbora, fokusirat će se na pripremu turističke sezone. Predsjednik te opštine smatra da bi izbori trebalo da budu 5. juna, ali da su to odluke koje ne zavise od lokalnih uprava. O tome odlučuju poslanici državnog parlamenta. Nadam se ipak da su iskreni u svojoj namjeri da se pomogne nekako sistemski u organizaciji turističke sezone, jer vidite ukoliko turistička sezona podbaci, neće biti uopšte bitno ko je vlast, ko je opozicija. Dakle, mi kao zemlja i region zavisimo od turizma. Predsjednik opštine Budva smatra da nema osnova za odlaganje izbora, jer bi se samo na ovaj način riješila politička kriza koja traje skoro 2 godine. Ističe i da je neodgovorno ostaviti opštinu bez skupštinskog zasjedanja i donošenja odluka važnih za grad. Ne vidim razloga zbog čega se ne bi održali izbori i da to se sazove, da kažem, formira nova skupština sa novim izbornim rezultatima i da se konačno krene raditi u jednom, ako Bog da, miru i jednoj stabilnosti političkoj, i da se posvetimo turističkoj sezoni, jer strah me da je ugrozi, ne kažem lično mene, ali mislim da svi mi živimo od tog turizma i da je to jako loše. Poslanici nove parlamentarne većine tvrde da predlog dopune zakona o lokalnoj samoupravi nije novina, dok s druge strane opozicija smatra da ovaj predlog je uvreda za zakon i da se ne radi o objedinjavanju, nego o odlaganju izbora u više crnogorskih opština. I dok građani očekuju da crnogorski parlament donese odluku o smanjenju akciza, čime bi se cijene goriva smanjili do 30 centi po litru, po ocjeni Vasilija Kostića neosnovane su prognoze da će se do kraja godine stabilizovati situacija. Konstantno povećanje cijena goriva izazvano je postpandemijskom oslabljenom ekonomijom i ratom u Ukrajini. U cilju ekonomskog oporavka pojedine države uložile su velika novčana sredstva u budžete, što je izazvalo visoku stopu inflacije. U momentu kada inflacija zaista dobije tu inflacionu spiralu ili kad krene da se kreće tom inflacionom spiralom, cijena goriva bude, pošto je na inputu proizvoda i usluga, onda se pretvara u jedan generator opšteg rasta cijena. Osim toga se formiraju inflaciona očekivanja koja su temeljena na budućim očekivanjima, zato se i zovu očekivanja na budućim tržišnim kretanjima, i onda to dodatno tjera preduzeća da ukalkulišu očekivani rast cijena u postojeće proizvodnje. Neosnovane su prognoze da će se do kraja godine stabilizovati situacija, te, kaže Kostić, teško dati bilo kakvu prognozu u pogledu daljih cijena naftnih derivata. Mi ni u kom slučaju, ni na koji način ne možemo da utičemo na formiranje cijena goriva, možemo samo da utičemo da taj negativni efekat koji se stvara prelivanjem rasta cijena na svjetskim tržištem u Crnu Goru, koliko je moguće, ublažimo
nekim rasterećenjima maloprodajne cijene goriva u obliku akciza ili nečega tako, odnosno trgovačkih marži, i to je ono što sa čim možemo da ublažimo, odnosno usporimo taj rast. Upitno je, smatra Kostić, da li država ima fiskalni kapacitet da se odrekne ove vrste prihoda, a da pritom ne podigne poreze na nekim drugim elementima potrošnje. O predlogu za smanjenje akciza na gorivo, čime bi se smanjila njegova cijena, treba da se izjasni crnogorski parlament. Skoro 150.000 građana Crne Gore kreditno je zaduženo kod banaka, a njihovi ukupni dugovi iznose skoro 1,5 milijardi eura, pokazuju podaci sa kraja marta ove godine, koje je portalu Radiotelevizije Crne Gore dostavila Centralna banka Crne Gore. Zaduženja građana u odnosu na godinu ranije veća su za skoro 6%. Ulica Orinskog bataljona od marketa Roma do lokala Tri šešira, odlukom lokalne uprave, od sutra bit će jednosmjerna. Dio ulice od raskrsnice sa magistralom do skretanja u Banja Lučku bio je dvosmjerni, a sada će cijela dionica privremeno biti jednosmjerna. Zbog prijava ljudi koji zaista i mi gore smo se nekoliko puta sami suočili sa čepovima nekim koji se prave pogotovo u jutarnjim popodnevnim časovima, tako da ćemo privremeno staviti ulicu Orinski bataljon u jednosmjerni režim saobraćaja. U toku sutrašnjeg dana će biti postavljeno 5 znakova. U dogovoru sa upravom policije je dogovoreno da se radi neka preventiva po pitanju same te, a od ponedjeljka će krenuti u vjerovatno represivne mjere. Kako bi se nesmetano odvijao saobraćaj na ovoj dionici, ali i u Njegoševoj ulici, bit će postavljena saobraćajno-tehnička oprema. Biće na nekim lokacijama gdje je nemoguće mimoilaženje ili kroz Njegoševu ulicu gdje bi ometalo funkcionisanje gradskog prevoza, postavljeni neki urbani mobilijar, odnosno fizičke barijere, kako bi na taj način protok saobraćaja držali pod kontrolom u Njegoševoj ulici kao i u Orinskom bataljonu. Tokom ove sedmice biće i definisana nova odluka o regulisanju drumskog saobraćaja u susret sezoni. Uslijedit će javna rasprava, a potom će se predlog odluke naći pred odbornicima lokalnog parlamenta. Zaposleni u sektoru za održavanje javne rasvjete komunalno-stambenog preduzeća angažovani su na otklanjanju kvarova na mreži u Kamenarima, Đenovićima, na šetalištu od Medljina do hotela Plaža, Škveru i Igalu. Nakon prijave građana, kvar uglavnom rješavaju u roku od 48 sati, kazao je za radioteleviziju Dalibor Čupić iz sektora javne rasvjete. Rasvjeta na šetalištu u Đenovićima od danas je opet u funkciji. Kvar na liniji sanirali su radnici iz sektora za održavanje javne rasvjete. Narednih dana nastavit će sa istim aktivnostima. Od prvog radnog dana su ekipe krenule da se po nekim prioritetima, znači nisu ekipe otišle na pojedinačne kvarove gdje ne radi pojedna sijalica, doći to na red. Tako da je otklonjen veliki kvar na Kamenarima, nije radilo cijelo Kamenare, kratki spoj na vazdušnoj liniji. Otklonjen je kvar u Bijeloj, otklonjen je ovaj kvar ovdje. Imali smo kvar na šetalištu od Milašinovića mosta do Jahtinga, to je također sanirano. Kvar kod Slatke kuće, mislim da je upravo sad to završeno. I imamo prijavu da nam ne radi šetalište od Palmon Beja do Titove vile. Kvarove koje su zatekli na terenu uglavnom su uzrokovani dotrajalom instalacijom. Najveći dio kvarova je nastao nakon prolaska kolektora. Dakle, ti kablovi su oštećeni, nisu zamijenjeni, ti kvarovi nisu detektovani. Ti kvarovi tek dolaze posle par godina kako je kabel oštećen, posle velike kiša, i kao i ovaj kvar nam se javljaju ovako kratki spojevi toga tipa. Druga stvar je što je dosta rasvjete po šetalištu staro već i nekih 40 godina, znači uglavnom dotrajalost, ovaj dio stubova je ovdje
u Đenovićima dosta truo. U nadležnosti ekipe sektora za održavanje javne rasvete je oko 11.000 rasvetnih tijela. Trude se da blagovremeno saniraju prijavljene kvarove. Najuočljiviji prekidi u radu rasvete su oni u jezgru grada. Kad vam radi jedan dio grada koji je žila kucavica šetalište, onda ispada kao da ne radi cijeli grad. A mi pak održavamo rasvetu i na Luštici i od Kamenara do Debelog Brijega i Zaleđe i Jubla i Kruševice, tako da je to ogroman broj sjeličnih mjesta. I sama uspješnost javne rasvete je u tome da je uvijek u pogonu preko 80%, čak i 90% raste, što druge opštine ne mogu da se pohvale sa tim. Građani kvarove mogu prijaviti u sistemu 48 na telefon 19800. U susret predstojećoj turističkoj sezoni Hercegnovska turistička organizacija organizuje manifestaciju Boje i mirisi Novskih Đardina. Cilj manifestacije koju gradska turistička organizacija obnavlja nakon više godina je promovisanje pejzaža Herceg Novog i domaćinstava. Pravo učešća imaju vlasnici balkona i đardina koji se nalaze na teritoriji opštine. Boje i mirisi Novskih Đardina je akcija koja kreće od danas, dakle od 5. maja do 20. maja, svi oni koji žele da se takmiče, da predstave svoj vrt, svoj rad, mogu to da urade ili pozivom na broj telefona u turističkoj organizaciji, ili prijavom na mail, ili prijavom na formu koja je kreirana na internet sajtu, i tako bez dodatne komunikacije mogu da učestvuju u ovoj akciji. Akcija Boje i mirisi Novskih Đardina osmišljena je kako bi se grad što bolje promovisao pred početak turističke sezone, za koje se trudimo da su sadržajne, da su slikovite i da su konstantne. Jer je vrlo važno održavati kontinuitet prisutnosti i generalno i u medijima i što kroz društvene mreže i kreiranje same slike našeg grada. Medijski pokrovitelj akcije Boje i mirisi Novskih Đardina je Radio Televizija Herceg Novi. Neki tvrde da je matematika jezik kojim se koriste sve prirodne nauke, drugi da je ona ključ za cjelokupno ljudsko znanje. Brojni su oni koji misle da je komplikovana, a Matija Vuković, učenik 6. razreda osnovne škole Orinski bataljon, koji je prvak države u znanju iz matematike, ističe da je potrebno malo truda, puno ljubavi i uspjeh u ovoj oblasti je zagarantovan. Učenik 6. razreda osnovne škole Orijenski bataljon Matija Vuković državni je prvak u znanju iz matematike. Prisjetio se kako se osjeća od tih dana nakon vijesti da je prvi, šta za njega znači ova nagrada, i skromno dao savjet onima koji žele da postignu sličan uspjeh. Najvažnije je da se ima volja da se uči matematika i da se želi nešto naučiti. A ako se ne želi naučiti, onda ne ide, ne može nikako. Njegov mentor bila je nastavnica matematike Marina Vujičić, koja je istakla da je Matija opravdao ukazano povjerenje i da je ovaj uspjeh rezultat kontinuiranog rada. On je izuzetno vredan dečak koji je radio naporno i vredno, i naravno to se isplatilo. Tako da je to zaista, eto, ja ne znam, ne mogu da opišem uzbuđenje zaista kad smo pročitali te rezultate i kad su konačni rezultati stigli posle onog perioda žalbi i tako dalje. Tako da je to zaista jedan veliki uspeh i meni je jako drago zbog Matije, koji je zaista se potrudio maksimalno, i tako da je ovo, nadam se, samo početak sa njegov, da će on dalje da se razvija i da idemo dalje u druga takmičenja. Opširniju priču pogledajte u emisiji TV Učionica koja se emituje večeras na našem programu od 20 časova. Tridesetak radova objedinjenih naslovom Moderna ikona čini postavku izložbe Ljiljane Kolundžić, koja je sinoć otvorena u SPA galeriji Instituta Igalo. Ljiljana Kolundžić kombinuje crtež, akril, različite materijale, tapete, kožu, čipku, papir i likovne tehnike. U fokusu njene pažnje ostaje tiha, mistična, darovita, maštovita, otmena i hrabra žena,
što su istovremeno nazivi njenih slika urađenih u specifičnom izduženom formatu. Taj format mi je vrlo inspirativan za moja djela, a onda koristim različite tehnike. Izražavam se u kolaž tehnici i kombinovanoj tehnici, gdje koristim i različite materijale koje nosim u slici. Ne zadovoljavam se u jednoj slikarskoj formi, tehnici, već kombinujem različite tehnike. To je nešto što mi odgovara, što mi daje dovoljno prostora da eksperimentišem. Naziv izložbe proistekao iz činjenice da njeno stvaralaštvo podsjeća na moderne ikone. Sam naziv proističe iz toga da mi je nekoliko mojih prijatelja, istoričara umjetnosti, sugerisalo da ih moje slike podsjećaju na moderne ikone. I to je bio ovako jedan povod da ja ovu izložbu nazovem moderne ikone, a i po samom načinu kolorita u mnogim slikama koje koristim, pojedine moje djela podsjećaju na te vizantijske ikone u tom odnosu boja, zlatne i plave. Pjesnik i glumac Dejan Đonović, otvarajući izložbu, istakao je pravo pjesnika da ima svoje impresije i tumači sopstvene osjećanja u susretu sa umjetničkim djelom. Djela Ljiljane Kolundžić, smatra Đonović, nude saznanje kroz tajnu. Kroz ekspresiju modiljanijevskog karaktera iz duboke, skrušene, ali dostojanstvene duše žene izražava kroz oblik i boju portreta suštinu bića žene, koja nam se samo objašnjava iz vječnosti kroz materializovan lik, ne plijeneći pažnju našeg oka samo na vizuelni estetski doživljaj iz dvije dimenzije, već upravo ono što i hrišćanska ikona čini ka religioznom subjektu. U postavci su i minijature, kao i kolaž nadanje nagrađena međunarodnoj likovnoj manifestaciji Bijenalu kolaža u Novom Sadu. Djela Ljiljane Kolundžić, koja je trenutno i pomoćnica direktora u javnoj ustanovi Muzeji i galerije Podgorice, bit će izložena u narednih 10 dana. U subotu i nedjelju će se u sportskom centru Igalo održati drugi međunarodni stono-teniski turnir Herceg Novi Open 2022. koji će okupiti najzvučnija imena stonog tenisa iz regiona. Stono-teniski turnir Herceg Novi Open 2022. počinje u subotu mečevima mlađih kategorija, a završava u nedjelju susretima seniora i veterana. U organizaciji Stono-teniskog saveza Crne Gore i Stono-teniskog kluba Novi, a pod pokroviteljstvom opštine Herceg Novi, u subotu i nedelju će se u sportskom centru Igalo održati drugi međunarodni stonoteniski turnir Herceg Novi Open 2022. Nakon odlične organizacije prvog turnira u okviru praznika Mimoze, zaočekivati je da će i ovaj turnir okupiti najzvučnija imena stonog tenisa iz regiona. Završene su prijave, preko 250 takmičara, očekivano izuzetno kvaliteta. U subotu imamo mlađe kategorije, otprilike neka pola-pola, prvi dan oko 120-130 učesnika je iz mlađih, od najmlađih do juniora, i u nedjelju imamo apsolutnu kategoriju veterane. Kvalitet, što je nama najvažnije, je i ovog puta fantastičan. Zvijezda turnira bit će Dimitrij Levajac, to je stonoteniser koji je s reprezentacijom Srbije prošle godine pobjedom nad Koreancem odveo na olimpijadu. Znači, on je olimpijac, tu su Marko Popović, reprezentativac Srbije, naš Filip Radulović, dosta igrača iz regiona, tako da očekujemo da ćemo već negdje od četvrtfinala pa nadalje imati evropski stoni tenis u sportskom centru. Stonoteniski turnir će se održati u nekoliko uzrasnih kategorija, a sudit će licencirane sudije iz Crne Gore. Pošto je ovo i vodovni turnir Stonoteniskog saveza Crne Gore, sudije su licencirane sudije, znači sve sudije su iz Crne Gore, i ono što bi moglo da bude interesantno je informacija da Herceg Novi Open od ove godine održava se dva puta godišnje. Ovo je prolećni dio, imamo jesenji dio 2. i 3. septembra, i mi očekujemo da već u septembru imamo preko 300 učesnika, nakon čega ćemo odrediti u kom pravcu će se Herceg Novi Open u buduće razvijati. Da li će biti formata kao što je danas, da ima sve kategorije, ili ćemo možda staviti fokus recimo na najmlađe kategorije, pa
ići u pravca, to bude jedan od 2-3 najveća regionalna turnira. Stonoteniski turnir Herceg-Novi Open 2022 počinje u subotu mečevima mlađih kategorija, a završava u nedelju susretima seniora i veterana. Finale seniora, koje će biti u nedelju oko 19:00, radiotelevizija Herceg-Novi prenosit će direktno. Vaterpolo reprezentacija Crne Gore u ponedeljak 9. maja zvanično počinje pripreme za svjetsko prvenstvo. Selektor naše vaterpolo reprezentacije Vladimir Gojković objavio je spisak potencijalnih reprezentativaca iz domaćih klubova. Ono što je vrlo brzo već, to je svjetsko prvenstvo i počnemo radimo i radit ćemo kontinuitet do svjetskog prvenstva i na kraju glavni cilj to je evropsko prvenstvo krajem augusta u Splitu. Jedna velika smjena generacija, sad smo kroz Podgoricu, kroz turnir svjetske lige dobili jednu sliku mogućnosti približniju u odnosu na ono što smo imali neko viđenje zimus i mislim da dosta toga se sad složilo i da će svaki imati svoju priliku i prije svega moramo da radimo dosta na individualnom planu, pogotovo u ovom dijelu dok nema stranaca, kad možemo više se posvetiti tim mladim igračima. Prvi dio priprema naši vaterpolisti odradit će na škveru u Herceg-Novom, a zatim će uslijediti pripreme u Nikšiću. Sutra umjereno do potpuno oblačno, mjestimično sa kišom, nešto češće u drugom dijelu dana. Na sjeveru u poslijepodne lokalno je mogući kratkotrajni pljusak. Vjetar slab do umjeren, promjenjivog smjera. Jutarnja temperatura vazduha od 4 do 15, najviša dnevna od 13 do 22 stepena. Pogledajmo kako nas vrijeme očekuje narednih 5 dana. Pogledajmo još jednom vijesti dana. Po ocjeni Vasilija Kostića, nerealno očekivati stabilizaciju cijena goriva do kraja godine. Ulica Orinskog bataljona od sutra jednosmjerna. Herceg-novska turistička organizacija organizuje manifestaciju Boje i mirisi novskih đardina. U subotu i nedjelju stono-teniski turnir Herceg-Novi Open 2022. Sjutra umjereno do potpuno oblačno, mjestimično sa kišom, vjetar slab do umjeren promjenjivog smjera. Uvaženi gledaoci, toliko u vijestima u 6. Od 20:00 vašoj pažnji preporučujemo emisiju TV Učionica koju uređuje koleginica Drinka Krivokapić. Želimo vam prijatan ostatak dana.